Nakon Novog Sada, Beograda, Novog Pazara, Boljevca, Kruševca, Niša, Gorska služba spasavanja osnovala je svoju stanicu i u Pirotu. Gdje su momci koji su baš iz tog kraja, poznaju planinu kao svoj džep, tako da oni sada su preuzeli taj teren da vode. Znači, vama je sada neuporedivo lakše? Pa jeste nam lakše zato što i pre nego što su oni, da kažem, ostavili svoju stanicu tu, mi smo njih angažovali za taj teren, pogotovo zato što par njih i rade i žive praktično na Staroj planini, tako da je poznaju možda bolje nego što ja poznajem Niš. Za one koji žele da postanu članovi i volonteri Gorske službe spasavanja, ali ne nužno i spasioci, obuka je sada organizovana po modulima. Ranije je bilo testiranje u septembru, nakon toga i sama obuka. Sada svi zainteresovani mogu da se prijave putem zvaničnog sajta Gorske službe. Tako da na taj način mogu da pruže podršku nama kao organizaciji koja vrši spasavanja. U suštini, nakon prijave na našem sajtu upućujemo im poziv, prolaze neku rundu razgovora gdje se mi upoznajemo i onda nakon toga mi organizujemo module. Imamo 4 modula godišnje gdje se uči medicina, tehnika i kasnije kada oni prođu te neke osnovne module. Tu su i napredne obuke ukoliko neko želi da se profiliše kao spasilac na skijaškim terenima ili spasilac na planinarskim. Napredne obuke se zasnivaju na tome šta nekog privlači i šta voli u suštini da radi. Da li je to spasavanje u pećinskim objektima, jamama, speleologija, da li je to neka vertikala u smislu alpinistički uslovi, kao što sad imamo sportsko penjalište u Jelašnici, alpinističko penjalište u Sićevu. Tako da ljudi koje to zanima, koji se generalno i privatno bave time, se najčešće profilišu kao spasioci u vertikalnim uslovima. Gorska služba spasavanja u Nišu trenutno broji 50 članova.